Drugi pešadijski puk, knjaz Mihajlo, poznat pod nazivom Gvozdeni puk, ušao je u legendu srpske vojske tokom ratova od 1912. do 1918. godine. Uoči rata 7. oktobra 1912. kada je puk pošao iz Prokuplja u rat protiv Turaka, brojao je 60 oficira, 445 podoficira i kaplara, 4210 redova i 29 muzičara. Ovaj puk prvog poziva popunjavali su srpski vojnici u najboljoj životnoj snazi od 21. do 31. godine starosti. Na starom groblju u Nišu sahranjena su 35 pripadnika ovog legendarnog puka. Na starom groblju Gorice u Nišu sahranjeno je 35 vojnika koji su tokom svoje vojne karijere bili pripadnici drugog pešadijskog puka prvog poziva knjaza Mihajla. Ovo je jedini puk od oko 100 mobilisanih pukova tokom Balkanskih i Prvog svjetskog rata koji je poneo počasni naziv Gvozdeni puk. Legenda o puku, čiji se vojnici nikad ne povlače, nastala je tokom Balkanskih ratova. Sam naziv Gvozdeni puk je nastao posle dva čuvena juriša u Bregalničkoj bici. U prvom jurišu na Kotu 650 u prvim danima Bregalničke bitke poginuo je kao komandant bataljona major Mihajlo Vasković i kapetan Vladimir Makojević. U drugom jurišu, 10 dana kasnije, na Gelenske visove, poginuo je major Jordan Milovanović i kapetan Milan Nedanović. Ta 4 oficira su sahranjena ovde na starom groblju, tako reći jedan do drugog. Na ovom groblju sahranjena su i dvojica nekadašnjih komandanata drugog pešadijskog puka knjaza Mihajla. Potpukovnik Jovica Miletić bio je komandant puka tokom 1899. godine. Potpukovnik Kosta Naumović bio je komandant puka od sredine 1903. do sredine 1905. godine. Projekat Aleja zaboravljenih velikana sufinansiralo Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.